prilikom učenja Kur'ana, rekli smo prvo treba razumjeti šta učimo. Nakon toga, od sunneta je da se svaki ajet zaustavi. Kad kažeš Elhamdulillahi Rabbil Alamin i staneš. Bukvalno kao da čekaš odgovor od svoga gospodara, da razmišljiš o tom ajetu. U nas imate verzija 7 ajeta u jednom dahu i plus još ima iza semi Allahu limen hamide rabbena velekel hamd. Ali zato se oči napušu, razumiješ, ko ninja kornići. 7 ajeta Fatihi i semi Allahu limen hamide rabbena velekel hamd, sve je to u jednom dahu. Ali potegne dah ko najnoviji usisivač paša. Zato znači po sunnetu Elhamdulillahi Rabbil Alamin i staniš. Ar-Rahman Ar-Rahim staniš. Malik Jaumiddin staniš. Iyake na'budu wa iyake nesta'in staniš. Druga stvar, lijepo i melodično učenje. Shodno koliko je kome Allah dželešanu dao ni'meta. Ali znači čovjek sam nauči lijepo učiti Kur'an. Imamo problem, veliki problem. Mi ne znamo učiti melodično, mi ne znamo nikako. Božji poslanik alejhi selam kaže: "Zayyinul Qur'ana bi aswatikum", uljepšajte Kur'an sa svojim glasovima. Kur'an je lijep, a ga još vi uljepšajte sa svojim glasovima. I zato ste vidjeli nekad nekog šeha koji uči lijepo, melodično, skrušeno, kako to daje jednu novu dimenziju Kur'anu sam sebi. Ustaneš, klanjaš vitre i lagano. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Polako, lagano. 5 minuta, pa ćeš vidjeti slast, pa ćeš vidjeti osjećaja. Završiš namaz, štipaš sebe da vidiš jesi usnu, gdje si, ili sjediš na zemlji ili lebdiš. Kakav je to osjećaj?